Iako nam temperatura još uvek ukazuje na Miholjsko leto, zima je veoma blizu. U narednoj sezoni sneg i led sa puteva čistiće komunalna novosadska preduzeća. Sva javno-komunalna preduzeća u potpunosti su spremna za rad, istakao je član gradskog veća zadužen za saobraćaj. Za ozbiljan sneg imamo sada stvarno pravu mehanizaciju. Za one katastrofalne snegove kada padne pola metra u toku noći, to nema niko mehanizaciju. Ali za to 20 cm, 25 cm snega u toku noći, to sada više nije nikakav problem u Novom Sadu. Parking servis raspolaže sa većim i manjim mašinama. Od velikih mašina tu su dva pauka sa noževima koji su pogodni za čišćenje snega na velikim platovima, na većim površinama koje nisu zauzete vozilima. Javno-komunalno preduzeće Gradsko zelenilo kupilo je novi utovarivač, dok je javno-komunalno preduzeće Čistoća obnovilo žute kugle koje služe za skladištenje soli u blizini raskrsnica. Nekoliko novih mašina, među kojima su dva kamiona sa kiperom koja se koriste za odnošenje snega iz centra. Mini utovarivač, dva nova traktora sa posipačem soli i daskom za čišćenje snega, jedno multifunkcionalno vozilo sa posipačem soli i daskom za čišćenje snega, jedna kombinovana mašina. Šef zimske službe javno-komunalnog preduzeća PUT Gojko Etinski rekao je da je sinoć počelo redovno dežurstvo zimske službe i trajaće do 1. aprila naredne godine. Trenutno je dežurstvo u nultom stepenu, samo noću, sa dva vozila, a od 1. decembra počinje dežurstvo u prvom stepenu kada se aktivira sva mehanizacija za čišćenje snega. Kad krenu naše pune aktivnosti od 1. decembra da bude puno dežurstvo, tada će biti uključeno 25 vozila sa posipačima, to jest mašine i vozila koja budu tada uključene za čišćenje, to je negde oko 35 do 38 ukupno vozila. Što se tiče soli, soli imam trenutno na lageru 1500 tona. Osim redovnih aktivnosti, kako ističu iz javno-komunalnog preduzeća PUT, ove godine će zbog novonastale situacije vanredno čistiti ispred svake COVID ambulante, kao i prilaze dečijim obdaništima.